Kragujevačke oktobarske svečanosti u Narodnoj biblioteci Vuk Karadžić u Kragujevcu otvorene su predstavljanje Medicije Obrenovići u muzejskim i drugim zbirkama Srbije i Evrope. Uz podsjećanje da je ova dinastija ostavila pečat na industrijalizaciji grada uz korito Lepenice, direktora Narodnog muzeja u Kragujevcu Nenada Đorđevića i informaciju da je poslednji tom dan ranije ugledao svetlost dana, jedan od urednika edicije se osvrnuo i na sam proces višedecenijskog rada na ovim publikacijama. To je jedan projekat začet u obližnjem Gornjem Milanovcu pre 7 godina, kada smo mi na osnovu jednog cirkularnog pisma doneli odluku da krenemo, da sakupljamo svu zaostavštinu dinastije Obrenović, ma gde god se ona nalazi za početak u Srbiji, a zatim i dalje, znači van granice Srbije, znači diljem Evrope, i kao posledica te naše ideje i pozitivnog odgovora mnogih muzeja, biblioteka, arhiva, galerija, crkvenih zbirki, privatnih zbirki, a kasnije i inostranih zbirki i velikog broja ljudi, a to je preko 50 koji su do sada učestvovali u realizaciji ovog programa ili projekta, mi smo imali tu veliko zadovoljstvo da kažemo da smo juče iz štampe dobili prvih 200 primjeraka pete knjige. Pečat edicije koju finansira Ministarstvo kulture i informisanje, kako priređivač navodi, daje entuzijazam mladih istraživača koji se uključuju u projekat. A ja, pošto se nalazim u Kragujevcu, i razlog više da kažem da je izuzetan veliki broj kragujevačkih institucija, pre svega Narodni muzej i Istorijski arhiv Šumadije, već počeo od druge knjige od koleginice Bojane Topalović i gospodina Banovića, naše kolege, nekadašnjeg također direktora muzeja, preko Nedada Karamijalkovića i njegove ekipe sjajnih momaka ili iz zavoda ili iz samog arhiva, koji su već sa 4-5 radova značajno, pogotovo to je zanimljivo, znači taj broj artefakata koji se čuva u muzeju, kao što je jedan jele knjeginje Ljubice ili pisma kneza Miloša sa Nikolom Ilićevićem Lunjevićem, znači rana faza 20. godine 19. veka, to je jedna prava, ajde kažem sad modernim rečnikom, ekskluziva, i zaista svi istraživači sada koji hoće da se bave srpskim 19. vekom i dinastijom i vladarskom porodicom Obrenovića ne mogu to da počnu da rade dok ne konsultuju ovu građu koja je jednostavno baza. Uz premijerno predstavljanje 5. toma najavljeno je novo izdanje na kojem će tim istraživača početi da radi već za par sedmica, već 15. oktobra.